Porodica Rahmetli Rahima Koce iz sela Dobri Dub danas je u pratnji odbornika Jašara Balića i zvanično savjetniku za zaštitu prava pacijenata podnijela žalbu na postupanje hitne službe Doma zdravlja u Tutinu u ovom slučaju, koji je nedavno uznemirio javnost. Prema riječima savjetnika za zaštitu prava pacijenata u Tutinu, Suhraba Šehovića, nakon preduzimanja zakonskih radnji i prikupljanja izjava, predmet će biti predat na odlučivanje republičkim organima. Slučaj Rahmeti Rahima Koce iz sela Dobri Dub, koji je prije nekoliko dana preminuo u Novopazarskoj opštoj bolnici, privukao je pažnju javnosti nakon tvrdnji odbornika Jašara Balića da služba hitne pomoći u Tutinu nije adekvatno i blagovremeno reagovala i transportovala pacijenta koji je u komi čekao na pomoć više od 6 sati. Nakon oglašavanja direktora Doma zdravlja i zaštitnika prava pacijenata, porodica preminulog danas je u pratnji odbornika Balića i zvanično uložila žalbu na postupanje nadležnih iz hitne službe Doma zdravlja u Tutinu. Znamo svi, poznato je javnosti šta se desilo prošle nedelje 12.2. da je moj komšija, sugrađanin, preminuo, da mu Allah dženet podari. Smatramo 6 sati pozivajući i mnogi ljudi što su uputili molbe, vapaje da se pomogne tom čovjeku, ipak nismo uspjeli. Nakon 6 sati je hitna došla i par sati kasnije rahmetli sada Rahim je preselio u bolnici. Smatram da ja kao meštanin, kao građanin opštine Tutin, kao odbornik, smatram i imam, dajem sebi za pravo da dignem svoj glas za taj javašluk i za taj nerad to rasulo u hitnoj ili uopšte u bolnici. Šta bi još nakon mog obraćanja, pošto sam se nalazio u Berlinu i tražio da sve ustanove reaguju na ono što sam ja izjavio i za stanje koje se desilo, vidio sam, nažalost, nekog na društvenim mrežama, nekog doktora, ja stvarno ne znam o kome se radi, Ademovića, koji umjesto da se izvini uopšte građanima, on već šalje koje kakve uvrede. Čuo sam isto da je zamenik direktora bolnice ili šta već. Taka izjava smatram da ne doliči nikome i izjavio je da u nekim izjavama koje su prije date da se radi o laži i da se žargonski rečeno gađamo u tim izjavama sa nekim padežima. S padežima se možemo i, reći ću kao i on, gađati i ne gađati. Gađaju se i doktori, i političari, i vi novinari, greške pravite. Ali ne smijemo se gađati sa ljudskim životima. To je krajnje nedopustivo. Ovom prilikom pozivam nadležne organe da reaguju. Mi smo danas sa porodicom, ja sam prisutan bio, dali svoje izjave i vidjet ćemo dalje korake šta će da se preduzme. 6:30 sam zvao i zvali smo hitnu pomoć da dođe da ga uzme, jer bio je u komu, razboljeo se, jako je bom bio. Tako da su me faktički odbacili, zanemarili, što to nije pošteno, a imali su vozila dosta. Prošle zime imao sam jednog vola, on mi se razboljeo. Boga mi sam zvao veterinare, za 6:30 su došli ti ljudi, što sam im ja mnogo zahvalan. A ljekari, hitna pomoć, nisu se oglušili, su se tako reći. A šta slijedi nakon podnošenja žalbe, razgovarali smo sa savjetnikom za zaštitu prava pacijenata Suhrabom Šehovićem. Po osnovu prigovora o daljem postupanju bit će porodica obaveštena u roku od 8 dana.
otići ćemo do doma zdravlja. Oni su podneli prigovor na hitnu, na službu hitne pomoći, tačnije na lica koja su bila dežurna u tom trenutku u službi hitne pomoći doma zdravlja Tuti. Uzeću izjave od lekara i osoblja koji su tog dana bili u službi. Za daljim postupanjima biće obavešteni i oni takođe u roku od 8 dana. Prigovor i rešenje koje će savjetnik pacijenata doneti proslediće će se glavnom zdravstvenom inspektoru u Beogradu, koji je zadužen za sve savjetnike pacijenata u Srbiji, Ivani Rodić, i oni će po osnovu predstavke koju je poslao savjetnik pacijenata, oni će utvrditi da li postoji povreda prava pacijenata i potvrditi ono što bude savjetnik pacijenata izneo. Ukoliko bude povrede prava pacijenata, oni će adekvatno reagovati i za to odrediti određene kazne ukoliko je bilo povreda. Kada bi je moglo to sve da se završi? Taj slučaj bude zatvoren? Pa to će u roku od 8 dana biti podneto. E kad će zdravstvena inspekcija konačno se oglasiti, kad će oni doneti rešenje o tome da li je bilo povrede prava ili nije, mislim da za to ne postoji specijalni zakonski rok, možda otprilike 90 dana.